الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Uvažena braćo i poštovani sestre, za one koji ne znaju, mi se srijedom od Akšama do Jacije družimo sa knjigom Rijadu Salihin imama Nevevija. U prošlom predavanju smo počeli sa jednom veoma, veoma bitnom temom u kojoj imam Nevevi spomenuo zaista dosta hadisa. Radi se o ulaganju truda u odgoju svoje duši. Na arapskom kazano el muđahede. Na samom početku ja želim malo da iskočimo iz programa, jer ova naša knjiga koju obrađujemo je knjiga hadiska. Prije nekoliko dana, odnosno i više puta, sam imao priliku da se susretim sa pitanjima da se na našem prostoru ovdje, a i po Evropi, pojavljuje jedna sekta koja ne prihvata sunnet Allahog poslanika alejhi salatu vesselam, već kao lafo oni se samo drže Kur'ana. Pa pošto mi ovdje radimo hadijsku jednu knjigu, obaveza nam je da skrenemo pažnju na to pitanje. Čudno je, braću moja draga, kako insan može toliko otići daleko u dalalet i zabludu, da mu dođu jasni kuransko-hadijski argumenti i da ljudi opet negiraju istinu. Prva stvar kada je u pitanju ta, možemo je slobodno nazvati sekta, odbacivanje kompletnog sunneta, nagovješten je njen dolazak u sunnetu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže Allahu poslanik u vjerodostojnom hadisu, jušiku rađul. Samo što, kaže, nije došlo vrijeme kada će biti čovjek naslonjen na svoj naslonjač, koji će slušati, kaže, hadise od Božijeg poslanika, pa će kazati, između nas i vas je Allahov govor. Ono, kaže, što nađemo u Kur'anu halal, to je halal. Ono što nađemo u Kur'anu haram, to je haram. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, doista ono što Božji poslanik o harami je kao što ono što uzvišeni Allah o harami. Pa je nagoviješteno to da će doći skupina ljudi koji će ostavljati sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu wasalam, pozivajući se kao samo na sunnet, na Kur'an, Allahov govor. Praću, moja draga, ovo je veoma opasna sekta. I zato želimo noćas par minuta da govorimo o njoj. Uvjeren sam da ovdje niko ni slično tako ne razmišlja, zato što ljudi ovdje koji dolaze uči. Takvo mišljenje se samo može pojaviti kod ljudi koji ne uči. Ali je veoma bitno da znate takvim ljudima kada se pojave odgovoriti. Nedavno mi nazvao jedan brat, kaže, imam prijatelja, kolegu, ne možeš ga ubijediti da je to neispravno. Prva stvar u Kur'anu, Allah dželešanu kaže: "Omen yuti'ir rasule faqad ata'a Allah." Ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. Ko se pokori poslaniku, pokorio se Allahu. Pa kako se pokoriti poslaniku ako odbijemo njegove hadise? Kaže Allah dželešanu: "O vjernici, pokorite se Allahu i pokorite se poslaniku." Kako se pokoriti poslaniku ako odbijemo njegove hadise? Kaže Allah dželešanu: "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi." Neka se dobro pripaze oni koji se budu suprotstavljali njegovom emru, što svakako obuhvata sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže Allah dželešanu: "Fala wa rabbike." Tako mi gospodara tvoga, oni neće vjerovati dok tebe, Muhammede, ne uzmu za svoga sudiju u međusobnim sporovima. Pa kako danas uzeti Muhammed alejhi salatu vesselam kao kadiju u međusobnim našim sporovima ako se ne vratimo njegovom sunnetu? Isto tako, kaže Allah dželšanu: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Ako se vi oko nečega raziđete, vratite to Allahu i vratite njegovom poslaniku. Vraćanje stvari u današnjem vremenu Božijem poslaniku svakako je vraćanje njegovom sunnetu. U vjerodostojnom hadisu, onaj duži hadis, stoji na kraju hadisa da je Allahu poslanik rekao: "Aleikum bi sunneti."
držite se mog sunneta i sunneta mojih halifa. Addu alejha bin nawajid. Kaže, tako se jako držite kao da stisnete zubima taj sunnet. Pa kako ti ljudi ne razumiju ovakvi hadise? Isto tako kaže Allahov poslanik u vjerodostojnom hadisu, svi će sljedbenici mog ummeta ući u džennet, osim oni koji odbiju. Kaže Allahov poslanik, ko će odbiti? Kaže, onaj ko mi se pokori. On će ući u džennet. Pa kako ćemo se pokoriti poslaniku alejselatu vesselam ako izbacimo njegov sunnet iz našeg života? Konsenzus, braćo moja draga, od vremena Allahu poslanika, od ashaba, tabiina, pa sve do dana današnji konsenzus islamskih učenjaka je da je sunnet Božijeg poslanika drugi temelj naše vjere. I zato vam kažem, vi ovdje ne možete, to vam ne može past na pamet. Ali kada ljudi uče islam na engleskom, na španskom, kada uči iz knjiga, kada im žene klanjaju imami, im budu u namazu, tada se može tako naučiti da je sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, se ne prihvata. Kaže Dželaluddin Es-Suyuti, znajte, Allah vam se smilovu, da onaj ko negira hadis Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, bez obzira bilo to riječi ili njegova djela, nakon što se kaže u tom hadisu ispune uvjeti, a vi znate da postoje uvjeti da bi hadis bio vjerodostojan, kaže, znajte, Allah vam se smilovao, da onaj ko negira hadis Božijeg poslanika, da li se radilo o riječima ili o djelima, nakon što se ispune uvjeti da je hadis vjerodostojan, ako, kaže, nakon toga negira njegovu hudžijet i njegovu validnost, ta je, kaže, nevjernik po konsenzusu islamskih učenjaka i, kaže, može birati, on će biti, kaže, proživljen ili sa židovima ili sa kršćanima, ili neka bira sa kojom sektom će biti proživljen. Pa i znači, braću, moja draga, opasna stvar. Negirati sunnet Božijeg poslanika je veoma opasna stvar. Jedne prilike čovjek došao imamu Šafiji, pa imam Šafija je nešto govorio, pa kaže imam Šafija, ovaj hadis je vjerodostojan. Pa mu kaže taj čovjek, a dobro, kao da li ti radiš po njemu? Pa kaže, jesi me vidio, kaže, da sam izišao iz crkvi? Jel, kaže, jesi me vidio, kaže, da nosim, kaže, odoru svećanika? Hadis vjerodostojan i pitaš me da li, kaže, radim po tom hadisu. Pa znači, braćo moja draga, pitanje veoma teško i oni koji su iskušani time, iskušani su sa veoma, veoma opasnim pitanjem. Allah Dželšanu kaže za Božijeg poslanika, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَا. On ne govori po hiru svome. Sve što govori je objava. Allahov poslanik kaže, dobio sam Kur'an i dobio sam nešto što je identično Kur'anu. Tako da, braću moja draga, možemo rezimirati ovo pitanje da ne dužimo jer nema potrebe, ali je dobro da se tim ljudima pošalje poruka, pošto to se već širi po internetu i na našem govornom području. Boži poslanik je, znači, nagovijestio pojavu te sekte i dovoljno im je to što ih je Boži poslanik nagovijestio. Druga stvar, Allah Dželšanu u više kuranskih ajeta naređuje slijedženje poslanika, zabranjuje njegovu nepokornost. Isto tako, islamski učenjaci imaju konsenzus da je sunnet Božijeg poslanika drugi temelj vjeri nakon Kur'ana. Četvrta stvar, najlogičnija stvar. Kur'an je, braću moja draga, pojašnjen praksom Božijeg poslanika. Nigdje u Kur'anu nema pojašnjeno kako se klanja. Ja ne znam kako ti ljudi, filozofi koji negiraju sunnet Božijeg poslanika, klanjaju. U Kur'anu imate pojašnjeno samo namaz, ali kijam, fatiha, ruku, seđda, etehija, tu nema ništa u Kur'anu. Kako li ti ljudi klanjaju? Kako određuju namazka vremena i tako dalje? Zekijat, većinski dio propisa zekijata je pojašnjen sunnetom. Post, većinski dio propisa u postu je pojašnjen sunnetom. Hadž, većinski dio propisa u hadžu je pojašnjen sunnetom. I ne znamo da kako šejtan može zavesti insana da zastupa takav stav, kad sam zna da ne može klanjati osim po sunnetu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Ono što vam da poslanik i odobri, to uzmite. Ne znam zaista, eto, to vam je Kur'an, eto, kaže, slušamo Kur'an.
Allah Dželešanu kaže u Kur'anu, a ono što vam poslanik dopusti i dadne, vi to uzmite. Ono što vam zabrani, to ostavite. I onda se pojavi neka filozofska skupina i kaže, nema sunneta Božijeg poslanika, ali se radu se. Nakon toga, braću moja draga, vraćamo se mi našem ovom poglavlju. Ja sam prošli put govorio da je to dugo poglavlje. Ostalo je neki manje od 10 hadisa. Pošto imamo dvije veoma, veoma bitne stvari do kraja, na brzinu ćemo prijeći te hadise, pa da to, ako Bog da, sve do kraja završimo. Sljedeći hadis u ovom poglavlju jeste hadis Enesa radijallahu ta'ala anhu, kojeg zabilježu Buharija i Muslim, da Allahu poslanik kaže, mrtvog insana prate troje. Čovjek, znači, kada umri, njega ka kaburu prate tri stvari. Njegova porodica, njegov imetak i njegovo djelo. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, dvoje se vraća. Porodica se vraća, njegov imetak ostaje iza njega, ostaje normalno drugima, ali kaže, ostaje sa njim njegovo dobro djelo. Ovaj hadis, braću moja draga, ukazuje da bi čovjek trebao da se potrudi. Mi smo govorili o poglavlju muđahedi, odgoj, činjenje dobrih djela, pokornost. Čovjek musliman bi trebao da se odgaja, da ne razmišlja samo dunjalučki, već da razmišlja šta će biti i kako će biti nakon njegove smrti. Neki dan sam čitao jednu malu brošurcu, fascinirala me. Naslov knjige kaže, emin mustakbelek, obezbijedi sebi dobru budućnost. Njegove smrti, jer on kaže, prava tvoja budućnost je da tebi teku dobra djela i nakon tvoje smrti. Pa evo vam nekoliko savjeta šta čovjek može da uradi na dunjaluku dok je, da se trudi, da se natječi i da njegova djela i nakon njegove smrti teku. Prvo poznato djelo spomenuto u vjerodostojnom hadisu jeste dobro dijete odgojeno. Kada insan ne bi imao druge koristi od dobrog djeteta, osim da dovi za njega, to je dovoljno. Neki dan sam prevodio jedan hadis pa sam i spomenuo komentar od jednog šeha. Allahu poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, čovjeku se na ahiretu, na sudnjem danu, podignu mu se stepeni deređe, obračunan čovjek i kažu mu, ti si tu. Nakon toga dođe do povećanja deređa, pa on sam kaže, gospodaru, šta je ovo? Moja djela su obračunata. Kaže, to je zbog istikfara tvog djeteta tebi. Kažu komentatori ovog hadisa da nema u braku, kao brak, kao institucija, druge koristi, osim ovi, da čovjek kroz brak ima dobro dijete, pa dijete za njega dovi i nakon njegove smrti njemu se deređe povećaju, kaže, to je dovoljno braku vrijednosti, da ostaviš iza sebe dobro i čestito dijete koje će doviti za tebe. Pa insan, znači, treba da se trudi, kada je u pitanju odgoj djeci, iz mnogih aspekata i mnogih koristi, jedna od koristi jeste da ta djeca dovi za svog babu nakon njegove smrti. Isto tako, ukazati ljudima na hajr. Danas možete vidjeti čovjeka, pogriješio je u namazu ili nekoga podučiti fatihi ili, i vi sutra preselite, taj čovjek ostao živ nakon vas. Pa on zaimadni djecu, on poduči svoju djecu toj fatihi, pa njegova djeca uče tu fatihu, svi oni dok uče to djelo i radi to djelo koje si ti njima preporučio, ti imaš za to sevap. Kako je to, braćo moja draga, danas olakšano, kao što nikad u historiji prija nije bilo. Danas imaš 350 ljudi na WhatsAppu, imaš onu džematsku poruku, puf, pošalješ im neki tekst koji je napisao Safet Kuduzović ili neko drugi, ljudi nauče propise putem tvoga sebeba i sve dok oni to praktikuju, ti zato imaš sevap. Pa se potrudite da iza sebe ostavite hajr, da ljude pozivate hajru, a isto tako, ne daj Bože, čuvajte se da ljudi od vas nauče zlo. Jer ti umreš, a ono i dalje kapa, ali u minus. Čuvajte se. Isto tako, oživljavanje zapostavljenih sunneta. Da čovjek bude razlogom da se određeni sunnet, nakon što je umrtvljen u određenom podneblju, da se oživi taj sunnet, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnom hadisu, ko oživi sunnet,
od mojih sunneta neki zapostavljeni, pa ljudi počnu raditi taj sunnet, on će, kaže, imati nagradu svih koji to budu radili, a da njima neće ništa umanjiti. Pa čovjek kada oživi neki propis, oživi neki sunnet, vidjeli ste, evo možemo nabrojati koliko hoćete stvari, kako se u našem podneblju lagano oživio tehijetul mesđid. Kako se u našem podneblju oživila akika. Akika je do prije rata bila nepoznanica. Danas, alhamdulillah, ljudi koji i ne klanjaju i ne poste, dođe i pita, kaže, kakav je propis akike. Blago onome koji je prvi pozvao ljude u Bosni da kolju akiku. Sve posle ovih što ljudi praktikuju, on će zato imati nagradu. I mnoge druge stvari da ne pojašnjavamo, samo sam želio da navedem primjer kada se u određenom podneblju umrtve određeni sunneti, pa neko bude razlogom da se oni ožive, on će imati nagradu nakon smrti svoje, sve dok ljudi praktikuju taj sunnet zapostavljeni. Isto tako, braću moja draga, učestvovanje u gradnji džamija. Imate velike primjere beričeta džamija u našem podneblju. Imate džamije koje su 500 godina stare u nas. Ja sam jedne prilike i ovdje i govorio. Ja kad sam studirao tamo u Kasimu i sa njima sam malo hodao po tim njihovim nekim regijama, jedne prilike me oni odvedu kao, evo da ti pokažemo jednu staru džamiju, i stvarno stara džamija, haos stara. Ali to je malehna džamija, zaista, ne znam može li primiti 100 klanjača. Kažu, ovo je džamije 80 godina. Ja se uzeo smijat. Šta je? Mo rekao, paša to kod nas se broji novo, džedid, rekao, nema šta. Rekao, u nas, rekao, džamije po 500 godina. Bau! 500 godina. I reko, u njima se i danas dan klanja, ko da su juče, reko, napravljene. Munare stoje, Begova džamija, Careva džamija i mnoge druge džamije. I što je još zanimljivije, te džamije kroz ratove se sruše i opet dođe koji ih obnovi. Pa znači, braću moja draga, gradnja džamija, čovjek i nakon smrti, ako je učestvovao u izgradnji džamije, sve dok se u toj džamiji klanja i sve dok se Allahu dželešanu ibadeti, on ima za to sevap. Isto tako, kao što je došlo u vjerodostojnim predajama, omogućiti narod da piju vodu. I to je, prošli put smo spominjali, velika je prilika, ako može, preko posrednika Šeha Harisa i mnogi drugi braći, čovjek da u Africi gdje ljudi nemaju najosnovnije uvjete za život, nemaju vode, da čovjek uplati da ljudi piju vodu iz bunara, insan kad preseli, dok god živo biće pije tu vodu, on će imati zato sevap. Što je interesantno. Ja sam sa sela i svi to znaju svakako. Kod nas je bio običaj da ljudi pored puta sade voće. Poslije čovjek skonta kako su ti ljudi ono malo znanja što su imali po njemu živjeli. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu, nema ni jednog muslimana koji zasadi sadnicu, pa nakon toga neko pojede sa nje, a da to njemu neće biti sadaka. To je jedna stvar. Druga stvar, neko sa nje ukrade, kaže njemu opet sadaka. Sa nje jedu divlje zvijeri, kaže njemu opet sadaka. Sa nje jedu ptice, njemu opet sadaka. Pa znači čovjek koji ima mogućnost pored puteva ili na nekim drugim mjestima, da zasadi voće. Voće, braću moja draga, može biti po 50, 60, 30, 40 godina, znači može ostati iza insana i svaki plod sa tog drveta, dok se bude koristilo, insan će zato imati nagradu. I zadnja dva prijedloga jeste uvakufljavanje svoje imovine i oporučivanje svoje imovine. Alhamdulillah, naši predaci su puno, puno bili ažurni od nas kada je u pitanju vakuf. Allah samo svevišnji zna koliki dio Bosne procentualno je vakufska zemlja. Tako da treba oživljavati i vraćati taj sunnet. Bukvalno, teško je bilo naći u prvim generacijama insana da je umro, a da iza sebe nije ostavio vakuf. Jer ljudi su željeli da nakon njihove smrti njihova dobra djela i dalje teku, a ista je stvar i sa vasijetom, oporukom čovjeka da umri i oporuči da se nešto izdvoji iz njegovog imetka, ista je stvar. Pa pokušajte neku od ovih stvari obezbijeti sebi da bi dobra vaša djela tekla i nakon vaše smrti. Nakon toga Imam Nevevi nam citira hadis
onoga sahaba Rabije ibn Kaaba el-Eslemija. On je bio sluga Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, i on kaže, noćivao sam kod Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, pa mu donosio vodu za abdest i druge usluge mu činio. Pa jedne prilike Allahov poslanik, iako, o tome ćemo malo poslije govoriti, Allahov poslanik je bio vrh u edebu i u ahlaku. Pa je se maksimalno trudio, kogod da bi mu radio uslugu, želio je da nekom je uzvrati. Pa ovaj ashab, kada mu je donosio tu vodu, Allahov poslanik mu je rekao, traži, daj da ti uzvratim na tvoje dobro djelo. Pa kaže, Allahov poslaniće, tražim od tebe da ti budem ja drug u džennetu. La ilaha illallah. Da je nama neko sad došao, ali ono iznenadno, i kaže, imaš jednu želju. 50% iPhone i 50% Samsung. Ponesi, moraš probroj koliko nas ima i tamo slobodno, znači 80, 40 iPhone-a, 4 Samsunga i na vrata, i samo reci, uzimajte tamo svak po jedan svoj, to su najveće želje. Pogledajte ovog ashaba, kaže Boži poslanik da vidi, je on siguran, kaže, evo ga i radi darke ili nešto, imaš šta drugo? Ne, nekaj. Samo to. Kaže, pomozi mi, vraćamo se na ono naše poglavlje, pomozi ti meni na tome da ti budeš meni drugu džennetu sa mnoštvom činjenja seđdi. Pa znači, braćo moja draga, vraćamo se u onom našem poglavlju odgoj, principi, praksa. Pa mu je Boži poslanik preporučio mnoštvo, kaže, što više seđdi, da bi ako Bog da stigao na tu deređu. Mi, braćo moja draga, ja sam isto jednom ovdje govorio na tu temu. Mi smo narod, sad ovo govorim samo ovdje na Bosance. Nama nedostaje kulture zahvalnosti. I mi smo takav narod. I treba to popravljati. Zovnete čovjek na iftar i napravi iftar 10 ili 15 vrsta jela. Čovjek ustani, podrigne se dobro i ode kući. Ne zna čovjek reći, Allah te nagradio. Jel tako? Oni koji znaju čemu ja pričam, znaju da je tako. Znači, braću moja draga, vi kada vidite Arape, kod njih je još ostala ta kultura mnogo jača nego kod nas. Kod njih kada ljudi nekog pozove na večeru, oni po 5-10 minuta nakon što izlazi iz kuće, oni jedni za druge dovi. Allah te nagradio, Allah ti poveću beričat, Allah te sačuvao djecu, Allah ti, dove jedni za drugi. I to je sunnet, to je ispravno. Kod nas doneseš bratu poklon, čovjek u teškoj situaciji, ti mu odneseš karton pomoći, on ne samo te nekne šukren, kaže, nemoj da smatraš mi učinio kakvu uslugu, kaj to je Allah meni poslao preko tebe. Što ti ruda nije donijela, paša? Gdje su hađiturabijevi, ninja kornje će ti donesu? Nemoj, kaže, da slučajno očekuješ da ti reknem fala, kaj to je Allahova na fakat, samo ti si tu bio poštar. Jesu, vi ćemo, će li ti više poštar donijeti, šta? Nije sporno donijet, ne donijet, pitanje nekulture, zahvalnosti. Mjesto se čovjek djelimično kaže, Allah te nagradio, svi me zaboravili, ti mi donio, Allah ti dao svako dobro, Allah te... Kaže, ne, kaže, nemoj da slučajno, kaj to je rizik Allahu, samo ti si tu. Koja je to, braću moja draga, nekultura? Inače, generalno, vjerujte, pa nam nedostaje, braću moja, supruzi. Žena čitav život obila ruke, mijesi pitu, mijesi. Kad smo zadnji put supruzi rekli, Allah te nagradio. I žena mužu, isto, ja kažem generalno naš mental. Čovjek jadni, pršljeno mu iskočili, to je, razumiješ, ko ležeći policajci na kičmi. Ništa, žena goni, samo ponesi. Treba karmin, treba lak, svaki dan nešto treba. On jadnik se izherio ko Pele u onoj predratnoj seriji. Sa grbom se, to samo znaju ovi stariji, ovi mlađi to ne znaju. Džekna, bravo, džekna se još nije vratila. Jest.
Čovjek se izherio i da mu žena jednu, makar umi se iz dana rekne šukren. On bi letio, on bi pršljenove sve poizbacivo, samo veli jednu mi je rekla u životu šukren. Nije, paš ne moraš čuti riječ šukren nikako. Pa nam nedostaje, braćo moja draga, zahvalnosti. Dobro, nakon toga dolazimo do hadisa od Ebu Safana Abdullaha ibn Busra el-Eslemija. Rekao je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, najbolji čovjek je onaj koji dugo živi i stalno radi dobra djela. Najbolji insan je onaj ko dugo živi i radi dobra djela. Vjerujem da ste mogli čitat, ja sam to prije par dana objavio, a i spomnio sam na nekim dersovima, kada je za vrijeme Božijeg poslanika, ali se radi, sedam dvojica ljudi su zajedno primili islam. Pa jedan se više trudio, i do te mjere otišao je u džihad i poginuo. A drugi onako bio uvijek, kaj da kažemo, djelimično slabiji od tog svog prijatelja. Pa je živio godinu dana nakon njegove smrti, nakon njegovog šehadeta i poginuo. On je odnosno umro. Pa kaže Talha radijallahu ta'ala, vidio sam i usnu. Odmah neposredno nakon smrti, kaže, bio sam ja kod dženetskih vrata i vidio sam kada je neko izišao i zovnuo je onoga koji je umro prirodnom kao smrću. Kaže, hajde ti prvi. Pa je malo prošlo, pa je zovnuo onoga što je kao šehid poginuo. Kaže, hajde sad ti. A njemu rekao, kaže, ti se vrati, još nije na tebe rije došao. Pa je on taj sam počeo da priča po Medini. Pa je taj sam došao do poslanika, ali se ratu se nam. Pa kaže Božji poslanik, a sabi se kao čudi, kako da ovaj uđe prije, ovaj poginuo kao šehid. Pa kaže Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, a zar nije, kaže, živio godinu dana nakon njega? Kaže, pa jest. Pa kaže, zar nije ispostio jedan Ramazan? Zar nije u toku jedne godine toliko rekijata klanju? Pa zato Božji poslanik u hadisu kaže, najbolji insan je onaj koji dugo živi i kontinuirano čini dobra djela. Pa nam ovo vraća nas u naš, braću moja draga, ders, kontinuirano činjenje dobrih djela, kontinuiran odgoj, ustrajnost na pravom putu. Nakon toga, Imam Nevevi nam citira hadis kojeg se zabilježi Buharija i Muslim, od Enesa radijallahu ta'ala, no najmalo poduži hadis, ali evo ja ću malo samo dio njega ćemo citirati. Kaže, Enes, moj amidža, Enes ibn Nadr, nije prisustvovao bitci na Bedru. Pa je rekao Allahom poslaniku, alejhi salatu wasalam, ja sam izostao iz prve bitke u kojoj su se borili protiv mušika. Ako mi Allah dadne da doživim borbu sa mušicima, sigurno ću drugima pokazati šta mogu učiniti. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je dao da on nije učestvovao u bitci na Bedru. Jer bitka na Bedru je bila spontano. Desila je se spontano. Boži poslanik rekao, ko će da krene da pokušamo zaustaviti kurejšijsku karavanu? Pa su ashabi krenuli uopšte bez oružja, nisu uopšte bili naoružani. Pa ovaj ashab nije prisustvovao. Pa je bilo mu žao i kaže Allahu poslanici, ako mene Allah počasti da ja doživim neku bitku, ja ću pokazati šta ja mogu i šta ja znam. Kaže Enes, pa je došao dan Uhuda. Muslimani su napustili svoje položaje i bili poraženi, a on je rekao. Znate kako je se desilo na Uhudu? Da su muslimani u prvom momentu bili pobjedili, nakon toga se okrenula situacija pa su muslimani izgubili. Kaže, pa je rekao Enes, gospodaru moj, ja ti se ispričavam za ono što su radili ovi. Ovi koji su pogriješili kada su ozgor sišli sa onog brda pa su zbog toga poraženi. Kaže, ja ti se ispričavam zbog onoga što su radili ovi. I odričem se u ime tebe onoga što su radili ovi, misleći na mušrike. I onda kaže, zatim je krenuo naprijed. Sreo ga je Muaz, Sa'd ibn Muaz, pa mu reče, o Sa'd, želim džennet, tako mi gospodara moga. Osjetim njegov miris bliže nego što je brdo Uhud. Sa'd kaže, Allahu poslaniče, ja ne bih mogao učiniti ono što je on učinio. Enes dalje veli, našli smo ga sa 80 i nekoliko rana od sablje, proboda koplja i rane od strijela. Kada smo došli do njega, bio je mrtav i toliko unakažen da ga niko nije mogao poznati osim njegove sestri koja ga je prepoznala po jagodicama prstiju. De nam gore tu što drži dersove, ušutite malo da ne bi nju počeli slušati, Allah vas nagradio. Pa pogledajte ovdje, braću moja draga, ono što sam ja dosta puta govorio nama,
šta znači taj iman ashaba. Šta su radili, kaže Sa'd ibn Mu'az, ja ne bi mogu uraditi ono što je on uradio. Našli smo ga na njegovom tijelu 80 udaraca. U nas danas očupaš za nokticu i ono malo za krvar i tri dana pušiš. Kaže, boli me prst, u školu ne idem, boli me prst. Ovo ga probalo na 80 mjesta. Što sablja, što koplje, što strijela. I nisu ga mozli, pazite, toliko unakažen, toliko ukrvavljen, ostalo samo po jagodicama prstiju. Nije se, znači, toliko se izgubio njegov izgled da ga nisu mogli prepoznati po izgledu, već po jagodicama prstiju prepoznali ga i to njegova sestra. Ovaj hadis nam ukazuje koliko su oni bili ustrajni, koliko su se trudili, kakav nivo su dostigli, da su bili spremni da dadnu život na Allahu subhanahu wa ta'ala putu, da se bori. Tu historija čovječanstva nije zapamtila. U jednoj od bitaka se prenosi da jedan od ashaba bio ranjen, pa mu je ruka bila osječena, ali je visila na koži. Pa kaže, on se borio, malo ruka spadne, on je uzme gore i prebaci je preko leđa. Poslije, kaže, kad mi je više dosadlo, kad je stavio sam svojom nogom na ruku i kaže, otkinuo i otišao dalje. La ilaha illallah. U nas, kad je onaj mliječni zub ispada, nije onaj stari. Mliječni zub, heftu dana, plan, kako ću izvat zub, ja rab, šta ću? Pa anestezija, hoće li biti lokalna, hoće ona biti kompletna, da me ne čujem ništa, tamo, vamo. Zubić onaj što se s koncem vadi. A pogledajte ovih mašina. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Ebu Zerra. I to je zadnji hadis. Ovo je jedan veliki hadis. Jedan od šehova savremeni. Danas sam našao njegov komentar na ovaj hadis. Samo iz jednog hadisa koji malo poduži izvadio je i spomenuo je 90 koristi. I ti 90 koristi da bi mi večeras pročitali, treba nam više od sat vremena, ali ja sam neki 30-40 ostavio da vam spomenim. Samo Allah zna koliko ćemo mi toga stići. Poznati hadis od Ebu Zerra, radijallahu ta'ala anhu, njega inače imam Nevevi spomenuo, on je 40 hadisa imama Nevevija, to je jedan veliki veličanstveni hadis. Da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam prenio od svoga gospodara, recimo kada Allahu poslanik prenosi od gospodara, onda se to zove hadis el-Kudusi. Kaže Allahu poslanik, rekao je uzvišeni Allah. Ja ibadi, inni harramtu zulme ala nefsi, vođa'altuhu muharramen bejnekum felata zalemu. O robovi moji, Allah Đeršanu se obraća svim ljudima na planeti i kaže, o robovi moji, ja sam sebi prvu zabranio nepravdu. Či nikad nemojte strahovati da će vam biti nanešena nepravda od Allaha Đelešanu, jer Allah Đelešanu sam sebi zabranio zulum. Pa kaže, pa sam je onda i vama učinio zabranjenom, pa nemojte jedni drugima nepravdu učiniti. Felata valemu. Prva stvar u ovom hadisu, mi ćemo poslije ići koristi govoriti, ali jeste ova rečenica velika. I kamo sreće kada bi samo muslimani današnjice danas živjeli po ovom hadisu. Ja ibadi, o robevi moji, ja sam sebi nepravdu zabranio i vama je zabranjujem, pa nemojte međusobno jednim drugima zulum i nepravdu činiti. Kaže Allah Đelešanu u ovom hadisu dalje, o robovi moji, svi ste vi zalutali osim onoga koje ja uputim. Svi ljudi na planeti, osnova je, braću moja draga, dalalet. Svi su ljudi na planeti u zabludi, osim koga Allah napravi put uvede i odvede. Kaže Allahu poslaniku ovom hadisu od gospodara, festehduni ehdikum, tražite od mene da vas uputim, pa ću vas uputiti. Znači, uputa ne dolazi sama. O robovi moji, svi ste vi u dalaletu, osim onih koje ja uputim na pravi put. Pa ne može, braćo moja draga, nikog uputiti na pravi put. Možeš pojasniti. Božji poslanik nije mogao uputiti svoga amiđu. Nuh alejhi selam nije mogao uputiti svoje dijete. Ibrahim alejhi selam nije mogao uputiti svoga oca. Uputa je od Allaha, ali
festehduni ehdikum, tražite od mene uputu, ja ću vas uputiti. Kaže se udalje u ovom hadisu, o robovi moji, svi ste vi gladni osim onoga koga ja nahranim. Svi smo mi potrebni Allaha, svi smo mi gladni osim ono što nam Allah propiše i što nam Allah da. Kamo sreći kad bi ljudi ovo danas znali. Danas ljudi ostavljaju namaz, pitaš ga zašto ne klanjaš, kaže pa posu. Je li to može insan zaraditi marku koju mu Allah nije propisao? Nemoguće. Svi ste vi gladni, osim onih koje ja nahranim, pa kaže, festat'imuni, tražite da vas nahranim, tražite od mene obskrbu, ja ću vas obskrbiti. Samo da prijeđemo preko hadisa, pa ćemo onda ovi 40-50 koristi spomenuti. O robovi moji, svi ste vi neodjeveni. Svi ste vi neodjeveni. Dok vas ja ne obučem, zato tražite od mene odjeću, ja ću vas odjenuti. Svi ste vi potrebni Allaha, čak da trebate od Allaha tražiti svoju odjeću. Tražite od Allaha odjeću, pa će vas Allah ogrnuti. Isto tako kaže, o robovi moji, vi griješite noću i danju, a ja opraštam sve grijehe. Evo opet onaj problematični pezić koji kaže da se svi grijesi mogu oprostiti. Ja tam snimim neki video klip pa se postavim na Facebook, dođu ljudi kao, je li moguće da neki ratni zločinac se pokoje pa da mu Allah oprosti? Da li se on pokajati ili neće, to nije naš posao. Ali ako se pokaji, vrata pokajanja kod Allaha su otvorena za sve. I govorili smo u suri Al-Huđurat, kada Allah Đelešanu govori, nije u Huđurat, u suri Al-Fajr. Allah Đelešanu, tobe, ja rabi, tobe, stakvir, laburuđ. Kada se govori onim koji su bacali ljude u one jarkove, pa Allah Đelešanu kaže, thumme lem je tubu. Oni koji su, kaže, mu'mine i mu'minke stavljali na fitnu i na smutnju, ubijali, ako se ne pokaju, njih čeka gorka patnja i teška patnja. Pa mu fesiri u ovom ajetu spominju, vrate se na tefsir ibn Kesira. Kaže, oni ubijaju Allahove evlije, a Allah im opet ostavlja otvorena vrata pokajanja i kaže, thumme lem je tubu. Inne allazine fetenu l'mu'minine wal mu'minati, šta? Thumme lem je tubu, felehum azabu jahennem. Oni koji su ubijali mu'mine i mu'minke, a zatim se ne pokaju, čeka i patnja. A ako se pokaju, ne čeka i patnja. Pa i u ovom hadisu kaže uzvišeni Allah u hadisu kuci, o robovi moji, vi griješite i danju i noću, a ja opraštam sve grijehe. A ja opraštam sve grijehe. Zato tražite od mene oprosta, ja ću vam oprostiti. Sjećate se onog hadisa koji smo komentarisali, čovjek koji je ubio 99 ljudi. Zamislite danas da dođe neko, kaže ja ubio 99 ljudi, mogli se pokajati. Ma mi bi ga na roštilj, isfaširali bi ga. Sam rekli, sad ima metoda nova, ufaširanu mjesto ćemo te pretvoriti. Češ se ti pokajati? 99 ljudi ubio. Nastavlja se u ovom hadisu, kaže uzvišeni Allah, o robovi moji, što god vi radili, niste u stanju meni štetu nanijeti, niti kakvu korist učiniti. La ilaha illallah. Šta god ljudi na zemlji radi, sva planeta, šta god da čini, ne može Allahu šta koristiti, niti štetu učiniti. Kaže se dalje u ovom hadisu, o robovi moji, kada bi svi ljudi i džini, od prvog do zadnjeg, bili toliko pobožni kao što je najbogobojazniji među vama, to ne bi nimalo povećalo Allahovo carstvo i njegove riznice. I ljudi i džini od prvog do posljednjeg, ala kalbi ređulin wahid, kad bi bili kao najbogobojazniji, imamo jednog najbogobojazniji na svijetu, svi kad bi takvi bili, to Allahu Đelešanu ništa ne koristi. Nastavlja se pa kaže,
o robovi moji, kada bi svi ljudi i džini, od prvog do posljednjeg, bili toliko griješni kao što je najgriješniji među vama, to ne bi nimalo umanjilo Allahove riznice. Svi kad bi bili nepobožni i najveći problematičari i najveći griješnici, to Allahu ni šta povećaje ni šta umanjuje. Kaže se dalje, o robovi moji, kada bi svi ljudi i džini, od prvog i do posljednjeg, iskupili se na jedno mjesto i od mene zatražili sve što želi, a ja svakome od njih dam ono što od mene traži, to ne bi umanjilo ono što ja posjedujem, ni onoliko koliko bi igla umočena u more umanjila vodi u moru. Ja sam ovo dosta puta citirao po dersovima, samo da vam kažem, ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Hadis je 100% vjerodostojan. Kada bi se svi ljudi od prvog do zadnjeg iskupili na jednom mjestu, vidjet ćete kako ulema razmišlja kad govori o ovom hadisu. La ilaha illa, ja sam toliko puta pročitao ovaj hadis. A dok se čovjek ne vrati šta ulema kaže, ne razumije potpuno. Zašto je ovdje navedeno da se svi ljudi iskupe odjednom? Pa svi odjednom zatraže i svima Allah dadni. To je vrhunac naše mogućnosti da nešto zatražimo. Je li vama, tobe arbi, Allah Đelšanu je savršen, ali je li nama u ljudskom žargonu i mogućnostima isto da ti danas dođe 100 ljudi i zatraži ili da ti svaki dan po jedan zatraži? Mnogo ti je lakše svaki dan po jedan tim po 100 maraka nego da ti dođe 100 ljudi i odjednom kaže daj nam svima po 100 maraka. Allah Đelšanu ne, hoće da svi odjednom dođu i da svi zatraži i da svima odjednom dadni i to opet ništa neće umanjiti kod njega. Nije rečeno kada bi oni dolazili svake godine po 100.000, kada bi zatražili po neku malu želju, pa kada bi im Allah davao periodično. Ne, vrhunac, svi ljudi traže šta hoće, Allah im svima odjednom dadni, to ništa neće umanjiti od Allahovi riznica. Kaže se dalje u hadisu, o robovi moji, to su samo vaša djela koja vam uzvišeni Allah bilježi, a zatim će svako od vas dobiti ono što zaslužuje. Pa ko nađe dobro, neka zahvaljuje Allahu. Ko nađe dobro, tamo kad se na sudnjim danu budu čitala dobra i loša djela, nađe dobro, nek zahvaljuje Allahu Đelešanu. A ko nađe loše, neka ne kori nikoga drugog osim sebe. Kad ljudi dođu na sudnji dan, pa tamo nađu nije klanju, nije postio, žena nije nosila hijab, koga će kriviti? Krivi sam sebe, jer ti je Allah dao šta? Slobodnu volju. Pa ćeš zato i polagati račun. Braću moja draga, ovaj hadis je ogroman hadis. Ovaj hadis nosi mnoge, mnoge koristi. Mi ćemo spomenuti neke. Da bi na kraju, prošli put sam vam obećao, samo da vidim koliko imamo vremena, obećao sam vam spomenuti 20 situacija gdje treba da dođe do izražaja ova naša muđaheda i naša borba i naš odgoj duši. Imamo 22 ili 3 neka prostora i pitanja i to sve noćas trebamo obraditi. Ima da zaspijemo svi, ko jedan brat što je zaspao već. Vi ne vidite ko spava, samo ja ovdje kad gledam vidim. Prva stvar, braćo moja draga, ovaj hadis jasno ukazuje da Allah Đelešanu govori. Jer Allah poslanik kaže, rekao je uzvišeni Allah. Bilo je sekti kroz Islam koji su negirali da Allah govori. Mi kažemo, braćo moja draga, Allah govori na način kako njemu doliči. Mi Allaha ne poredimo sa njegovim stvorenjima. Allah govori na način kako njemu doliči. Dobro, druga korist jeste da su svi ljudi na planeti Allahovi robovi. Jer Allah još on kaže, ja ibadi, o robovi moji. Pa su svi ljudi Allahovi robovi. Samo imate robova koji su pokorni, a to su muslimani. Imate robova nepokorni koji su nemuslimani. Ali su svi Allahovi robovi. Broj 3 jeste da jedino Allah ima pravo da nešto zabrani i da on nešto učini halalom. On je mušarija. On propisuje. Zato je na početku i rekao, ja sam vam zabranio zulum. Pa imate i sekti. Neki u islamu dođe čovjek i kaže, ja vam to zabranjujem. Pa se taj čovjek uzdiže na nivo Allaha Đelešanu. U islamu jedini ko propisuje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. U ovom hadisu je jasna zabrana da je zulum zabranjen općenito. Nema situacije kad je zulum dozvoljen. Nema situacije kad je zulum dozvoljen. Pa kroz ovaj hadis ne bi da vas umara mnogo.
sa ovim arapskim izrazima, kroz pet ili šest načina se ovdje vidi kako je Allah strogo zabranio zulum i nepravdu. Isto tako, od koristi ovog hadisa, jeste da je Allah Dželešanu nakon što kaže zabranjen vam zulum, felatav, nemojte jedni drugima činiti zulum. Vjerujte, braću moja draga, danas je mnogo zuluma. Na svjetskom nivou, na kontinentima, u državama, u gradovima, u porodicama, u najnižoj ćeliji društva je toliko zulma i nepravdi. Kod muslimana u porodicama je mnogo zulma. Vjerujte da morate slušati ono što mi slušamo daje kad nazove sestra i priča o bratu ili brat nazove pa priča o sestri. Koliko je, braćo moja draga i cijenjene sestre, zuluma i nepravdi. Ja sve mogu shvatiti osim jednu stvar. Ne mogu shvatiti da insan vjeruje u Allaha. Vjeruje u Božijeg poslanika, ali se ratu se nam. I vjeruje da sve što poslanik kaže je istina i onda nakon toga se ne boji zuluma. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam koji ne govori po hiru svome kaže o Muaze ideš u Jemen pa mu je dao smjernice i kaže na kraju boj se dovi mazluma. Između dovi mazluma i Allaha. Makar u jednom rivajetu je došlo makar mazlum bio nevjernik. Nema zastora. I kada čovjek čini svojoj supruzi, svojoj djeci zulum i njegova žena protiv njega dovi. Ja ne mogu da vjerujem da čovjek smije izići iz kući. Kako smije izići iz kući da ga čuskija ne pogu, da se na njega zgrada, tek renovira na njega zgrada da ne ispadne. Ne znam kako smiju ljudi. Te namu ajnake wal mazlumu muntebihu jedu'u alejke wa ajnu Allahi lem tenemi. Kaže, tvoje oči spavaju, ti odiš spavat lijepo ti rahatluk, a mazlum dovi protiv tebe. Allah Dželšanu Hayyul Qayyum prima dove 24 sata. Allahove oči ne spavaju. Pa insan treba, braću moja draga, da se na dunjaluku dobro pazi zuluma. Dobro pazi nepravdi. Zulum je širok termin, nije samo zulum ukrasti pare. Zulum je čovjeka potvoriti. Zulum je slagati na nekoga. Zulum je špionirati. Zulum je slaga i tako dalje. Šta mislite kada imate čovjeka koji je, evo rečemo, mi smo tu većinu svi osjetili na svojoj koži, pravedan, moralan, čestit, živiš za državu, živiš za društvo, paziš da koru od banane ne baciš na cestu i onda te neko prikaže na televiziju da si ti neki terorist. Ima li većeg zulma od toga? Nema. Zato čuvajte se da budete tamo gdje se čini zulum nekomi. Čuvajte se paušalnih donošenja sudova o ljudima. Daje, Sandžaklije, Krajišnici, Arapi, Turci, Tuzlaci, Sarajlije. Čuvajte se toga. Što kažeš, Arapi ne veljaju. Dobro, ne veljaju svi osim jednog. Šta što onim jednim na sudnjem danu? Sandžaklije ne veljaju. Dobro, ne veljaju. Evo, ne veljaju. Ali jedan ne valja. Šta ćemo sa tim jednim? Kako ćemo kod Allaha dati džavab na sudnjem danu? Hercegovci, Krajišnici. Čuvajte se paušalnih iznošenja ocjena o ljudima. Čuvajte se svake vrste nepravdi. Dobro, također ova hadis, braću moja draga, nam ukazuje kad ima puno ti koristi, ali evo moramo preskati. Ja sam prvo kod kuće ovo sve izbrisao sam pola i sad opet od ovih pola što imam opet preskačim. Braćo moja draga, prva stvar koja je spomenuta ovdje nakon zulma je šta? Uputa. Svi ste vi u dalaletu osim koga Allah uputi. Mi smo, braćo moja draga, u najvećoj potrebi za našim gospodarom. U potrebi smo za njim da nas u početku uputi, a onda smo za njim u potrebi da nas učvrsti na putu istine. Danas mi se svidjelo, iako možda nemam dozvolu da pričam, ali ja ću pričat, valjda nije ništa loše. Danas mi priča supruga, jedna sestra je, da je Allah učvrsti, završila Kur'an, hifz Kur'ana. I kaže, u tim zadnjim surama, to je emotivno, zaista emotivno, pod plačem, pod emocijama,
poslije razgovara sa tim svojim alimama, kaže nekad sam bila negdje daleko od islama da nisam klanjala. Pa me Allah uputio da klanjam, pa me je toliko uputio da me učinio da sam danas hafiza Kur'ana. To su velike stvari, braćo. Ja o tome dosta pokušavam sebe i vas pozvati. Imamo velik nijamet. Pogledajte koliko je sad ljudi u diskotekama, koliko je ljudi koji čine sad grijehe, a tebe Allah počastio da dođeš u ovu džamiju. Festehduni, od Allaha neprestan, gospodar učvrsti me, gospodar uputi me. Ako me ti ne uputiš, ko će me uputit? Ako me ti u dalalet odvedeš, nikome ne može, braću moja draga, vratiti na pravi put. Nemoguće. Vi vidite ljudi, Allah najbolje zna, ali između, zbog nečega, između njih i Allaha, Allah im zapečati srca. Imate ljudi, idu 10 godina pravim putem i onda se okrenu negdje gdje ne treba. Svi ga zovu gdje se vrati, ne može. Zašto? Allah ga ostavi u dalaletu. Pa pazite, pazite, čuvajte, čuvajte hidaje, čuvajte uputu. Nemojte se sa njom poigravati. Allah je jedini kojim treba tražiti uputu. Isto tako, insan ovdje, braću moja draga, treba da shvati kolike su naše mogućnosti. Ovaj hadis nas na mnogo mjesta. Svi ste vi gladni, svi ste vi bosi, svi ste vi goli, svi ste vi u dalaletu. Uči nas, braćo moja draga, da smo mi niko i ništa. Ama ti si go dok ti Allah ne podari rizki na faku da se obučeš. Ti si u dalaletu dok te Allah ne uputi. Toliko nas Allah prizemljava, toliko nas pušta da shvatimo koliko smo slabi. Da shvatimo našu potrebu za Allahom Đelešanu. Pa da i odjeću, i obuću, i hranu, i uputu, i sve od Allaha tražimo. Isto tako, Allah Đelešanu u ovom hadisima mnogo puta kaže svi ste vi, svi ste vi. Pa je jedina razlika među nama kod Allaha koliko ćemo se mi vezivati za Allaha. Svi smo mi u dalaletu, ali su najbolji oni što se najviše vraćaju i traži uputu. Pa zato budite od onih koji će prednjačiti kod Allaha Đelešanu. Isto tako, da se suosjećamo sa ovim traženjima. Svi ste vi u dalaletu, osim koga Allah uputi. Allahov poslanik je dovio onom zikru večernjim i jutarnjim. Ja haju ja kajum bi rahmetike estagith aslih li še'ni kullahu wala tekilni ila nefsi tarfe tajni. Gospodaru, nemoj me prepustiti meni samome, da ja idem kroz dunjaluk i ova njegova iskušenja koliko traje treptaj oka. Evo voliko. Toliko mi smo potrebni Allaha Đelešanu i njegove zaštite i njegovog himajeta. Treptaj oka. Hap, evo ga. Nemoj me toliko prepustiti meni samome. Ovaj hadis nas tome uči. Svi ste u dalaletu osim. Pa ovo osim da imamo osjećaj da neprestano trebamo Allaha Đelešanu. Isto tako, iz ovog hadisa vidimo jasno da je Allah taj koji daje rizki na faku. Allah daje uputu, ali Allah daje i rizki na faku. Isto tako, kada dolazimo do onog dijela u hadisu, kada se kaže vi ne možete Allahu štetu načiniti, niti mu koristiti. Određen broj ljudi počne 15-20 dana klanjati. Ne ide mi ništa bolje, ostavlja. Misli on nekako koda to nešto Allahu treba, naš namaz, naš post. Insan, braću moja draga, treba neprestano da zna da je Allah el-ganij. Apsolutno nije potreba nikoga. Mi smo el-fukara, entumul fukara, vi ste Allaha potrebni. Isto tako, vidite, došlo je u onom hadisu. Svi ste vi goli osim koga Allah odjeni. Pa tražite odjeću. Pa kažu islamski učenjaci, iz ovog hadisa vidimo da je pokuđeno biti neodjenut. Koliko je danas na planeti ljudi neodjenuti. A shodno ovom hadisu je pokuđeno. Svi ste vi goli osim koga Allah obuče. Tražite da vas Allah obuče. Isto tako, u onom momentu kada se kaže o robovi moji, svi vi griješite.
Tu vidimo našu slabost. Tu vidimo Allahovo znanje da Allah zna da mi svi griješimo. Ne može neko sad doći ovdje i pezi da svi vi griješite, ali ja sam. Svi griješite. Neko manje, neko više, svakako. Allah oprašta sve grijehe. Tražite oprost pa će vam Allah oprostiti. Pa imamo tu mnogo koristi. Svi griješite da se spustimo na zemlju. Pa vidite nekad insana, i Šejh Safet je ovdje, sjećam se, jednom govorio, nekad insan vidi ženu koja je otkrivena, pa pomisli o njoj nešto loše. Dobro, to što je otkrivena je grijeh, ali možda ta žena godinama već klanja bez vakata. Možda klanja, mi smo imali situacija gdje nam dođu žene otkrivene gore na Ferhadiju, traže neke letke koji su otkrivene, ali kaže, ja godinama već klanjam noćni namaz. Ponedjeljak i četvrtak već godinama postim. I tako dalje. Pa insan treba i kada vidi druge ljude da ne bude ono u startu ja bolji od nekog. Svi griješite, svi griješimo. Neko manje, neko više, a Allah oprašta sve grijehe i treba ljudima govoriti o tome. Ne treba ta vrata zatvarati. Allah oprašta sve grijehe i treba se Allahu kajati. Isto tako, ovdje je došlo, iako nije prevedeno tako, jer je nekad teško određene stvari prevesti na bosanskom, kada bi, kaže, bili kao najbogobojaznije srce nekog od vas ili kada bi bili kao najpokvarenije srce. Pa se ovdje dobrota pripisala srcu i grijesi se pripisali srcu. Pa nas ovo uči i o tome govorimo neprestano, bitno srca u islamu. Braću, moja draga, vanština u islamu ima svoje mjesto veliko, ali je mnogo, mnogo, mnogo veći i bitni moment srce i srčani ibadet. Pa je takvaluk u srcu, pa je strah od Allaha u srcu, pa je rijaluk u srcu, pa je osnova imana u srcu i tako dalje. Tako da insan treba da pazi na svoje srce. Da vidjeli smo onaj moment kada Allah Dželšanu spominje kada bi se svi iskupili i svima Allah Dželšanu dao ono što traži, to ne bi od Allahovi riznica umanjilo ništa. Šta nam to govori? Veličina našeg gospodara. Zato je ulema i govorila, kada griješiš nemoj gledati koliki je grijeh, gledaj koliki je onaj kome si nepokuran. Koliko ostalo još vremena? 25. Dobro, ne možemo do ezana, razbit će nam nos. I na kraju ovog hadisa stoji, to su samo vaša djela, pa ko nađe hajra, neka Allahu Dželšanu zahvaljuje. Ako nađe tamo nešto loše, neka zna da nikoga nije natjerao da čini grijehe. U islamu kad te neko natjera da činiš grijeh, to nije grijeh. Već mi imamo dobru volju. Kao što je neko večeras ovdje na dersu, neko kod kuće uči Kur'an, a neko je u grijesima. Pa imamo dobru znači imamo slobodu, volje da izaberimo šta hoćemo, ali ćemo zbog toga i odgovarati na sudnjem danu. Nakon toga, braću moja draga, završit ćemo ovo poglavlje. Po meni sa nekih 20 ili malo više činjenica gdje se treba to dokazivati, gdje se treba boriti, gdje se treba truditi, jer govorimo o poglavlju truda, kako da mi odgojimo svoju dušu. Na čemu treba da se trudimo u odgoju duši? Prva stvar, da se trudimo u odgoju duši da ništa ne radi osim radi Allaha. Ovo ako možete ikako svi da zapamtite, zapišite ovih 20 stvari. Prvo da se mnogo trudimo sa našim ihlasom. Vi znate onaj hadis, ja sam ga ponavljao mnogo puta, trojica, prva koja će biti bačeni u džehennem su ljudi koji su radili vanjštinom dobra djela, ali zbog ihlasa su otišli u džehennem. Fevailu lil musallin, teško se klanjačima, kojim? Alladhina hum yura'un, oni koji klanjaju da bi i drugi ljudi vidjeli. Pa dvojica ljudi klanjaju zajedno, jedan do drugog. Jednog njegov namaz odvede u džennet, a jedan ode zbog njega u džehennem. A oba dvojica klanjaju, dižu ruke i sve. Jedan u džennet, jedan u džehennem. Zašto? Razlika je u srcu. Pa pazite na svoje srce i ja da pazim na svoje srce. Broj dva, boriti se sa sobom da čovjek bude od ljudi koji udjeljuju, a da nije od onih koji škrtari. Braću moja draga, šeitan čovjeka zastrašuje
neimaštinu. Allahu poslanik u više hadisa, Allah Dželešanu opet u Kur'anu, obećaje onima koji budu udjeljivali da će im to nadoknaditi, da će im to povećati, da će im podariti beričete u tome. Ali treba borbi. I ne trebam ja sad vama pričati kad se i ja sa šetanom hrvam koji vi sa svojim. Kad hoćeš dati iz novčanika za Sergiju za džamiju. Pa tam imaš stotku, imaš 50-ku, imaš 20-ku, imaš 10-ku, imaš oni žuti malo tamo u onom džepiću. Najlakše je izdati oni žuti iz džepića. Dok kreniš vam ono u prijegradu, počne se ruka trest. Ti nju se guraš, a dok ide za džepić, ona njega lako otopčaje. Dok kreni vam gdje 10-ka, ne more nikako. Pa euzubila im nešetan rađim, pa jutarnji zikr, pa večernji zikr do 10-ki dođeš. Na 20-ku ne vere nikako. Borba. Pa se čovjek treba, braćo moja draga, truditi da savlada šetana na tom putu. Isto tako, treba se čovjek truditi, ovdje je teško, nemojte ni zapisivati, toliko je teško. Čovjek se treba truditi da se zabavi svojim mahanama, a ne tuđim. Ovo je nakaut. Svi mi, braćo moja draga, mi smo davno pretekli medicinu, mi smo davno imali u svojim očima rengene. Nisam kad čovjeka vidiš i sve ti o njemu znaš. Ne velja mu to. On ima 180 dobrih osobina, ali mi vidimo samo ono što ne velja. A na sebi nema paša. Melek, on odmah dole prva deređa ispod meleka. Eto, ne me reći nepogrešiv, ali je blizu. Pa znači, braćo moja draga, boriti se sa tim. To je iskušenje. I ja ga imam i svi vi. Svak voli pričati o drugima, ne voli pričati o sebi. Pa se insan treba, braćo moja draga, zabaviti svojim mahanama, a ostaviti tuđi mahane. Isto tako, boriti se na putu da čovjek ukroti svoj jezik. Najlakše bi bilo uzeti kakvu rajslingulu i ovako ga dole zakova da ništa ne priča. Da čovjek kontroliše jezik, da ostavi ono što ga se ne tiče i da ostavi ono što od harama može reći jezikom kao što je gibet, nemimet i ostali stvari. Pa kontrola jezika treba muđadu. Treba, braćo moja draga, borbi. Vjerujte u jednu stvar koju noćas spomenuti, samo jednu. Da se boriš sa njom, da se boriš možda godinu, dvije, tri, pet i deset i na kraju još nisi pobjedio. Ali ja ću vam 20 navesti. Ima da vas infarkt strefi ko tjedni da se bori koliko imamo posla sami na sobu. Boriti se da čovjek čini kontinuirano dobra djela. Danas klanjaš duha namaz, sutra klanjaš prekustra i onda 3 mjeseca nema duhe. Danas zikriš i onda heftu dana nema ništa. Danas postiš ponedjeljak i četvrtak i nakon toga više Allah zna i tako. Pa treba borba da bi čovjek bio u kontinuitetu u dobrim djelima. Pazite, braćo moja draga, ovo što večeras govorimo, druga je sad tema kako se boriti. Šta mislite da nekome od nas kaže, bez obzira kolika je nagrada, kaže mu sad treba maraton istrčati ovda do Zenici. Evo ti 1 000 000 marak, meni sad kad bi dao 100 000 000, ne mogu do Zenici otrčati. Nema teorije, daj mi je doći do Vogošći. Ali mjesec, 2, 3, 5, 10, možda i godinu dana treniranja, vidio bi Pjezića, Bogam do Zenice, dole popije kafu i do Ževča produži. E, tako vam je i ovdje. Jezik lagano kontrola i tako da sve stvari ne može preko noći. Nema teorije. Ko bude preko noći, prolupat će 100%. Zato se i zove muđaheda. Kontinuirano, braću moja draga, da se borimo sa tim protivima. Nakon toga, borba, teška i ova je teška, da Allah oprosti. Borba, čuvanje pogleda. To je danas kad ti počnu iskakati one iz Facebooka. Ti otvoriš tam novine, one, vjeruj mi,
Ozgor skaču, kaže, smeta li vam oglas? Ma smeta mi sve živo, čovječ. Jel ti klikneš ono kao smeta mi oglas, tri nova iskoče i predate. Po dana sam da gasiš, oni samo izviru kad je tako naštimalo. Na cesti ideš kroz Baščaršiju, či samo Allah najbolje zna, slijep čovjek ne vidi ništa. Mimo toga, gdje god da se okreniš, ti moraš nešto vidjeti. Pa borba, dobro, ima nešto što čovjek zaista ima prvi pogled, elhamdulillah, pa je u šerijatu, za njega čovjek nije griješan. Ali da čovjek poprati, da čovjek gleda, da čovjek svjesno radi, tu se treba boriti. Broj, koji broj? Dokle smo došli? Dosta. Vjeruj da je noćas, do noćas nam je dosta. Udavit ćemo se, Allahom svevišnjeg. 8. Borba na putu podučavanja. Šta to znači? Imate ljudi, on bi došao ovako ovdje jedno tri puta kod Safeta, dva puta kod Armina. Mene je preskočio, pošto mene veoma brzo prevaziđu, kaže, kod Pješća dva puta dođeš, treći put ne moraš dolaziti. I on bi da bude šehol Islam ibn Tejmije. E, ne može, paša. Ne može, Boga mi. Ne može. Pa treba šta? Borbi. A sad, vidjeli ste prošli termin ili pretprošli? Kad je no igro Juventus? Popolovio nam se ovdje bio auditorij. Nema paša ljudi. Tada treba zavrnt i kaj idem na ders. Ma dobro, ima live, malo na live, malo Juventus, gledam tam, gledam vam, niti sam gledao utakmicu, sam gledao Pejezića i to je to. Eto, sam varaš sebe. Pa treba sabura. Treba godinama sjedit na koljenima da bi nešto naučio. Pa treba i tu, braću moja draga, strpljenja. Koliko nam je ostalo? Ima još. Nakon što se podučimo i strpimo se, dobro zagrnemo rukave, tek tada dolazi druga borba. Šta? Praksa. Sad naučili kući Safeta propise, e sad paša, ti više sad nemaš ono kaj nisam sad znao. Sad znaš, sad moraš raditi. Da sam znao, ne bi nišu. Jer prije sam vazan na žovem, šeha, nisam znao. A ako nisi znao, pola se prašta, pola baciš niz vodu, pola tam, pola vam i nekako iziđe živ. Sad znam, čujem ja ši, Safet kaže, tako, sad ima li kakav drugi daje da kod njega malo liberalnije može. Pa treba se i tu, braću moja draga, trenirat. Dobro. Gdje se treba još trenirat? Ovo je najteža. Borba protiv šeitana. Pokušajte se pratiti. Znači, voziš auto, nemaš ti nikakve potrebe da pogledaš lijevo. I ti pogledaš pravu žensko pogledaš. Ne, niđe nikog nema. Znači, ti voziš ništa. Sam tu, stakfirom. On te tačno to bejarbi, ufati te za glavu i ovako te okreni. E, šta tu treba? Treba borbi. On viće lijevo, a ti sve vam na drugu stranu. Dok ti rekli da nešto pogledaj, gledaj na drugu stranu sigurno. Nešto ćeš vidjeti loše. Možda ćeš i obor pogled, ali sto puta kad oboriš pogled, vidjet ćeš i poslije kad kreniš spavaš, to da viću, bye bye. Paša, nema. Sto, paša. Od 100 ćeš ti njih minimalno 10 zapamtiti. Hajde, oborio si pogled, ali 10 ćeš zapamtiti. Pa znači borba protiv šeitana. Pa vidjeli ste kako volate tebi uhutuvati šeitan. Nemojte slijediti šeitanove stope. Šeitanu nije bitno da ti danas kufr počiniš. Ne. Paša, njemu je bitno da ti dadni... Dobro. Sam da Ozgur, kakva cigla na mene ne spadni, na vas ne mre ništa spast, na mene more kroz rupu Ozgur. Pa znači, danas kad ti zrno pšenice njegovo pojedeš, on je uspio. Jer je on tebe, ti si, ja nisam ribar, ali nešto kažu ima kaj ufatila trza. E, on tebi zabaci. I on lagano tebe vozi. O, pa doćeš ti, paša moj dragi. Pa se čuvati šeitanovi stopa, sestro, selam aleikum, hadis dana samo da ti šalje. Brate, akhi moj, može svaki dan da mi po jedan ajet šalješ. Akhi, ti sa tvrdo, opa, bačo, zovi Safeta, počinili smo belaj.
a počelo je hadis dana. Dok ne bude neuzubila haram dana. Nakon toga borba protiv duši. Uf, tu bejareb, šta smo u noćas. Jedan ših je napisao samo knjigu i ja sam vam sam prepisao njene naslove. Napisao je knjigu 25 stvari gdje se treba boriti u muđahedi. Eto, ja sam tri preskočio i samo naslove. Sad zamislite šta je ulema o tome govori. Borba protiv duši, protiv prohtjeva. Svi grnu, svi uzimaju, svi zarađuju, ne gledaju kako. Arapu prodaj minsko polje, paša, samo daj, paša, idemo, paša. Meni došli, Allah kaj prodali Arapa minsko polje. Ja, Arap čoveče, rekao, je li moguće? Čovjek došao tam kaj metar, šta ja znam, po marku kvadratni, daj. Kad poslije deminiranje 100 eura metar, pa to ti je na Bašćanši kod Sebilja moraš kupiti. Znaš, ali tamo ti ni srndači ne mogu hodat. Duša zove. Ovaj zaradio, ide mi, a paša na halal način, okej. Okay. Ako je on zaradio, ne mora, znaš da moraš i ti zaraditi. Pa duša zove. Duša zove u harame. Če, idi sa mi soko, me Allah mu se smilo. Gledali sad predavanje? Joj, dobro bi mi došao, dobro bi mi došao. Ja bi da mi završimo ovdje, ja bi da završimo. Ove su dole isto poteške, poteške. Nema ni baterija više. Ja, rab, jel ovo zadnje nisi ništa snimio? A ovdje si. Hajde, završit ćemo, nećemo više. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.